Predškolska ustanova Boško Buha raspisala je konkurs za prijem dece u svoje vrtiće. 2. april je datum kada će konkurs biti otvoren i kada će roditelji moći početi sa apliciranjem, sve do 30. aprila kada se ovaj konkurs završava. Ono što je potrebno ovog trenutka za prijem dece u vrtića dokumentacije je izvod iz matične knjige rođenih, potvrda da je dete zdravo za upis u vrtić, lični karton izvršene imunizacije i potvrda da su oba roditelja zaposlena. Pravo na upis u vrtić imaju deca rođena od 1. marta 2017. godine do 28. februara 2013. godine. To su deca koja ove godine pohađaju pripremni predškolski program. Roditelji imaju mogućnost da biraju između 12 vrtića naše predškolske ustanove u koji vrtić će svoje dete upisati. Upisujemo decu celodnevnog i poludnevnog boravka. Poludnevni boravak su uglavnom deca pripremnog predškolskog uzrasta. Rezultati konkursa biće objavljeni 21. maja 2018. godine na oglasnim tavlama u svim našim vrtićima. Nakon toga roditelji imaju 15 dana, odnosno do 1. juna 2018. godine, da potpišu ugovor sa predškolskom ustanovom, da su saglasni da im dete krene u vrtić od 1. septembra 2018. godine. Od nedavno predškolska ustanova Boško Buha ima svoj sajt. Adresa sajta je predškolskavrbas.rs. Na sajtu predškolske ustanove mogu se pronaći svi potrebni podaci o predškolskoj ustanovi, o tekućim događajima i o konkursu. Znači, prijava koja je potrebna za upis deteta može se skinuti na sajtu. Svi datumi koji su prethodno pomenuti nalaze se na sajtu ustanove. Takođe će biti postavljen bilbord od 7. aprila do 7. maja 2018. godine kao podsjetnik da je konkurs u toku. Dobrodošli. Još jednom podsjećamo da će rezultati konkursa biti objavljeni 21. maja na oglasnim tablama u svim vrtićima, kao i na sajtu predškolske ustanove Boško Buha, predškolskavrbas.rs.